Assalamu alaikum, poštovani gledalci, dragi postači. Raduje nas da ste i današnjeg ramazanskog dana s nama u našem ramazanskom programu i da evo zajedno možemo nekako osmišljavati ove ramazanske dane da nam budu ljepši i da svi zajedno evo negdje budemo sretniji. E, osjećaj nadje vrlo je važan u ovom vremenu beznadja i zato je vrlo čudesno važno da govorimo o ovoj temi i meni je zaista zadovoljstvo da možemo danas razgovarati s našom gošćom, Lilo Magić, psihologinjom, muzejskom pedagoginjom. Lilo, eselamu alaikum i iznad svega hvala na ljubavi i na vremenu da danas budete ovdje s nama u ramazanskom programu. Alaikum selam, poštovanje Kenene, meni je drago da mogu na neki način da doprinesem da ovi blagdanski dani budu, nadam se, našim ovim gostovanjem, našim razgovorom dodatno potaknuti ka nečemu boljem, ka nekoj značajnijoj promjeni koja će kod ljudi, onih koji nas slušaju i gledaju, ostaviti što će, nešto što će biti trajno dobro koji će poslije ovog ramazana, ako Bog da inšala i da ostane. Kazao sam da evo, je ovo negdje vrijeme gdje nam nedostaje taj osjećaj nade. Nada je vrlo važan faktor da bi negdje život bio osmišljen, da bi bio lijep. Kako nam Ramazan može pomoći da negdje, evo kako rekao, osmislimo svoj život kroz tako potrebno osjećaj nade? Vite, uh, moje svjetsko obrazovanje jel, je psihologija. Ulaziti u religijske teme na taj način nisam ni pozvana, iako jesam sa svog aspekta vjernice ona koja duboko i, i strastno doživljava Ramazan kao jedan odabrani mjesec, kao prostor gdje mi možemo da posložimo stvari u našoj duši, da se revidiramo, da se okrenemo prije svega i prvo ka sebi ono što je uzrok sve naše nesreće, sreće, patnje, našeg pogleda na svijet, na okruženje, na situaciju smo sami mi. Sve polazi od nas, sve polazi iznutra. E, nije nam uvijek isto. Nije vrijeme ono što je problem. Ljudi su, nažalost, ono što je problem. Mi sami i ono što se doš, dešava u ljudima oko nas i sa njima i naši međuljudski odnosi. Ali sve počinje s time da mi upoznamo sebe, da prihvatimo sebe, da vidimo koji su to naše nedostaci. Svi mi imamo nedostataka, samim tim što smo ljudi, što smo uvjetovani mnogim stvarima, što smo takvi kao nejaki došli na ovaj dunjavuk. Mi smo upravo time pozvani da stalno, konstantno nadograđujemo sebe, preispitujemo sebe i da one dobre strane, gradimo još više. Ja bih voljela da mogu reći da mi, nažalost, nismo sposobni za zlo koliko smo sposobni da za dobro, ali jesmo. Sposobni smo i za jedno i za drugo. I u tome upravo nada. Onoliko koliko smo sposobni za zlo, imamo mogućnost da izabiremo dobro i da gradimo u sebi dobro, da ga jačamo, da ga hranimo i da tako nastupamo prema sebi, ali prema drugima. Nismo li, Leila, možda uh, u ovo vrijeme koje mi živimo uh, postali možda malo uh, jeli, umažni, da tako kažem. Sve više priča da nam svašta nam nešto nedostaje. Mnogo smo uh, anksiozni, mnogo smo depresivni, mada ne bih nikad pocijenjivao sve te ocjećaje, naravno. Ali možda i previše rabimo. Možda previše, ovaj, evo kako rekao, da li smo postali umaženi? Pa jesmo, nažalost, sa godinama, sa situacijama, sa ipak relativnom lahkoćom življenja kojom mi živimo u zadnjim decenijama. Vratite se stotinu godina samo unazad, pa vidite koliko je ljudima bilo mnogo teže. Mi smo okruženi stvarima, sredstvima, ljudima koji nam olakšavaju svakodnevni život, iako mi to možda ne percipiramo, ne vidimo mi to kao takvo. Ovaj, okruženi smo svim, sve nam je dostupno. E to dostupno, nažalost, umjesto da iskoristimo u našu korist i da potaknemo dobro u nama, odnosno da sadržaje koje mi pratimo, gledamo, vidimo, filtriramo na način da ćemo izabrati ono što nije će u nama graditi to što se rekao anksioznost, jednostanje bespomoćnosti i depresije, da nije ćemo gledati, iako smo okruženi sadržajima, koji su vrlo, vrlo dostupni, odnosno bombarduju nas kroz to što su uređaj svi napredovali do momenta čak da prepoznaju glasovne zapovjedi, pa nam plasiraju sadržaje koje mi gledamo i koji nas interesuju kroz naše pametne uređaje, koji su nam uvijek na dlanu jel, dostupni, potrudimo se da gledamo nešto što je pozitivno, nešto što je afirmativno. Čitajmo ono Što će doprinijeti tome da će se naša duša razviti u pozitivnom smislu. Da će, da će se naše misli okrenuti ka dobrom. Ma nije sve tako crno. I ono najgore ima neku prednost. I ono najružnije ima neku dobru stranu. Pa makar to bilo ono učenje koje ćemo mi iznaći iz toga. Kako kaže jeli Rumi, trnje pod vašim nogama znači da ste blizu ruži. Znači kad osjećate tu trnje, kad osjećate tu bol, kad osjećate tu patnju i kad vidite i naučite nešto iz toga, zaista ste nešto dobro i lijepo našli, došli ste do ruže. Rekao bih da je možda vrlo istinito uh, ono uh, kad se kaže da je disbalans negdje nastao zato što smo stvari počeli voljeti, a ljude koristiti. Nažalost da ja ne mogu reći da je to samo do pojedinca. To je općenito društvo uh, u civilizaciji skatekovna u kojoj mi trenutno živimo koja nas čini materijalstima, koja čini da se osjećamo ispunjeni, prihvaćeni, poznati, bitni ako nešto imamo u materijalnom smislu. Ako nemamo, a da je naša pojavnost ono što nas određuje u svakom pogledu, što nije istina. Uh, koliko god to zvučalo je kao flaskula jel, koje su se življale u prošlom milenijumu, kada su bile radne akcije, omladinske radne akcije, kada su bile različite skupovi kroz različite organizacije mladih, starih, gorani koji su pošumljavali i tako dalje, to nisu bile floskule. To je bilo nešto što je kompletno društvo živjelo, nešto što se gradilo kao, ne mogu reći ideal, nisam za ideale, ali kao jedna pozitivna poruka kroz ljude, kroz postupke ljudske, kroz međuljudske odnose koji se plasiraju ljudima. Nažalost, to danas nije tako. Ali hajde da mi budemo ona promjena koju tražimo u ljudima. Hajde da mi budemo makar ta mikro promjena koju onda očekujemo da će se u našoj mikro sredini unutar porodice uže šire pa i dalje početi mijenjati. Negdje moramo početi. Ja se nadam da će naši gledalci uh, kroz cijeli ovaj naš ramazanski serijal moći primijetiti koliko nam je važno da ljudima ovog ramazana govorimo šta je to suština. Da je suština da zaista i badet posta, namaza, učenja Kur'ana, sve ovo što smo intenzivirali tokom ramazana od nas načini bolje ljude. Koliko je važno da tu duhovnost, tu zdravu, konkretnu duhovnost još više znači konkretiziramo djelima. Da kažemo, evo, ima beznađa problem je da negdje osmislimo svoje živote. Ali moramo biti svjedoci i da ima i svjetla, da ima i nade. Evo imamo šta obući, imamo šta pojesti. Ljudi nas vole, mnogi, mnogi, mnogi ljude mi volimo. E, trebamo, vrlo je važno da ljudima šaljemo te poruke. Vidite, naše misli postaju naša sudbina. Na način da ono što mislite, vi nastojite i da realizujete, vi krećete ka tome, vi vidite svrhu i cilj u tome čemu idete od tačke A do tačke B, a onda to vaše kretanje postaje vaša sudbina. Ono što vas određuje na ovom svijetu, ono što će vas predodrediti za onaj svijet. Um, mi imamo uvijek izbor lijevo ili desno. Uvijek možemo izabrati hoćemo li da budemo dobri, da postupimo pravedno ili dobro, ili ako ne možemo da postup, da je, ako su okolnosti veće od nas, možemo bar izabrati da nećemo biti dio tih okolnosti da ćemo se ukloniti, pa i ako ne možemo učiniti nešto dobro, bar da ćemo se suzdržati da ne učinimo zlo. A i to je samo po sebi dobro. Um, ono što Mislim da svako od nas bi trebao da pokuša to prije nego što postupite prema nekome drugome, nastupite, da pomislite kako biste se vi osjećali u datom momentu. Šta biste vi, da li biste vi bili sretni i zadovoljni da neko se ponaša tako prema vama? Da li bi e, to uljepšalo vaš dan ili bi to uništilo vaš dan? Sitnice, sitnice su, nažalost, jako velike stvari nisu one sitnice. Jedna mala riječ, jedan mali gest, jedan mali pogled koji uopće nije mal, može da vam uništi dan, može da vam uljepša dan. Potpunog neznanca koji će se naći u vašoj blizini ili u nekoj vašoj životnoj situaciji koja može Mi ne znamo kako se drugi ljudi osjećaju. Vi ne znate da li oni prolaze u tom momentu datum to neka velika iskušenja, velike porodične tragedije, da li oni sa, sami sa sobom prolaze nešto mnogo teško, da li su oni ostavili kući djecu koja nemaju šta da jedu. Nažalost, živimo u društvu i okruženju gdje nije lahko dodatno sa ovim svim što se dešava sa ovom pandemijom i bombardovanjem tim negativnim sadržajima, a ima mnogo i pozitivnih sadržaja, tih ljudi koji radije u tim bijelim odijelima, tih heroja koji ostavljaju svoje porodice, koji se bore, koji se trude, koji nas educiraju. Nažalost, svi smo postali nadri doktori, svi smo postali nadri profesori, svi smo veliki naučnici, svi znamo bolje od onih koji su svoje živote posvetili tome da nađu nešto novo da iznađu i nismo spremni da kritički prihvatamo informacije, nismo spremni da slušamo, nismo spremni uh, da ne budemo tvrdoglavi, nego tvrdoglavo i uporno idemo tamo gdje ne treba. Mislim da bi poče trebali početi da radimo na sebi, ovaj Ramazan da odlučimo da ćemo eto malo poslušati to što osjećamo mi unutra, da ćemo reč konačno sami sebi, vidi ovakva je istina čovjek sam, griješim, imam slabosti, ali isto tako kao nijedno biće imam mogućnosti da to promijenim. Pa mi smo jedini koji imamo svijest, savjest, razumno razmišljanje, koji prenosimo gotova naučena učenja na naše mlade, na našu djecu, znači Mi imamo mogućnost da se promijenimo i mi imamo mogućnost da radimo na sebi i trebalo bi da počnemo dok još imamo vremena. Evo kad nas je Bog uzvišen i počastio još jednim Ramazanom da imamo priliku da to mijenjamo. Ovo što ste kazali za mene lično je prevažno da moramo nekako truditi se osjećati drugoga čovjeka da moramo se truditi, uh, spoznati da svaki čovjek bije neke svoje unutrašnje bitke za koje mi možda ne znamo i trebamo da budemo ne ona kap koja će mu čašu, nego onaj trenutak koji ćemo možda da dati tu nado o kojoj govorimo da evo, ima snage proživljavati te bitke i dalje. Sada jedno laičko pitanje kad se kaže psiholog, mnogi sad misle da su ti ljudi tako savršeno posložili svoje živote, da se oni nikad ne sekiraju, da nemaju nikakvih problema. Ovaj, naravno, sad se to može vezati za mnoge druga, mnoga druga ovaj, zanimanja, pozive, da imam i mami, da su duhovno su shvatili kako treba, doktori ne trebaju doktore nego se sami liječe. U stvari, ovaj, to su samo ljudi, vrlo krhki, vrlo sa naravno svojim emocijama, kako Leila izlazi na kraj sa evo, brojnim životnim izazovima, problemima, a s druge strane da uvijek svjedoči taj svoj poziv i da kaže negdje pa dobro, ja sam ipak to što jesam, trebam to svjedočiti pred ljudima i nikad ne ići protiv onoga što, za što jesam odlučila posvjetiti svoj život. Pa ja sam, evo, hvala Bogu jel, i obrazovanju na kraju krajeva koje sam izabrala, a sad i tu možemo demotovati da li sam ga izabrala ili sam bila predrodređena da ga izaberim. Ovaj, eh, davno odlučila i shvatila da samo sebe neću pri svega lagati da eh, jesam griješim. Što je veliki zadatak. Da. jesam griješim, manjkava sam ali ima mogućnosti da radim na sebi. Nije lahko, nije naravno da je mnogo lakše kriviti druge, reći da su drugi uzrok moga problema, da su me drugi onemogućili, da mi društvo nije nešto omogućilo, da mi društvo nešto nije dalo, da drugi imaju više, a manje rade. Sve je to tako vrlo lahko i mnogo lakše nego zasukati rukave, uzeti, učiti, istraživati, baviti se nečim korisnim za sebe i za druge ljude i doprinijeti na neki način. Ne znači da ono što neko percipira ili vidi kao da je nešto dobro, kao da je nešto pozitivno, da je to u stvari nužno i dobro. Svako ima pravo da odlučuje i osjeća šta je dobro za njega. Mnogi ljudi, nažalost, neće nikada doći ili nisu sposobni sa svojim kapacitetima i u time što ne ulažu u svoje intelektualno i emotivni razvoj, da dosjegnu nivo uopće da shvate gdje postoji problem jer vi da biste krenuli rješavati nešto vi morate prvo shvatiti da imate problem da problem, da sve to što osjećate, doživljavate, leži u vama. Da situacija sama po sebi, kakva god daje, koja se dešava, ona se dešava, ne možete je zaustaviti. Ali ona niti je pozitivna, niti je negativna. Već vaše reagovanje na tu situaciju je ono što određuje kakva će ona biti. Ja razumijem da kada ste u situaciji da elementarne potrebe nemate zadovoljene u smislu hrane, jela i pića, nasreću, Još uvijek i u ovom društvu imamo mogućnosti da ljudi baš ne gladuju. Ima mogućnosti da ako ništa korah ljeba se dobije i da ljudi eto bar toliko tu osnovnu potrebu imaju zadovoljeni. E, ja shvatam da je teško izdići se iznad toga, ali uvijek ima neki mali prostor, mali prozorčić. Ma pet minuta dnevno gdje ćete pustiti sebe i svoju dušu, nahranti je nečim, nekom lijepom porukom, nekim lijepim gestom, makar to bilo uklanjanje kamena s puta, makar to bio neki fin pogled koji će tu uputiti neznancu, neka najmanja sitnica, vjerujte mi, osjećate se bolje. Kad činite dobro, širite dobro, osjećate se dobro. I sve polazi od toga. I naprosto, prihvatila sam da sam manjkava, da trebam da radim na sebi, da koliko god učim, toliko u stvari sve više ne znam, da situacije, ja nisam kao on bilo ko od ljudi operirana od toga, niti je sve više nije rekao, neće biti iskušenja, neće biti situacija, sve više nije, rekao, da ću ja tebi iskušenje kao bogatstvo ili da ću ti kao materijalne vrijednosti ili da ću ti kao neimaštinu, sve to su iskušenja iskušenje je kad imate bogatu zlatnu palatu, a vi sami sa sobom niste sretni. Jer vi svoju i tugu i svoju sreću nosite sa sobom. Gdje god da ste. Da ste na raju zemaljskom, najljepšoj prirodi koju je Bog stvorio, da ste... Ne znam, da uživate sva ovo zemaljska blagostanja koja vam Bog može dati, vi i dalje možete biti i tužni i nesretni i bespomoćni i osjećati se i napušteno i odbačeno i osjećati se kao osoba koja nema nade za izlaz. Međutim, nije to tako. Uvijek možete izabrati da krenete malim korakom ka pozitivnom. Konkretno evo, u, ovom, u ovoj situaciji pandemije, u ovom društvu, postoje i telefoni i osobe za psihološku pomoć. Javno su dostupni ako osjećate krizu, osjećate da, da vam je svega preko glavi, da ne možete se sami izboriti s tim, ma ne, ne pocijenjujte vrijednost toga da s nekim progovorite o tome. Ne pocijenjujte vrijednost toga, makar on bio potpuni neznanac, jednostavno će vam dati jednu drugačiju perspektivu. Da će vam pogled na istu situaciju iz jednog drugog ugla, pa ćete i sami shvatiti da to možda i nije tako. Zato je jako sad značajno kazati, jedan pametan, mudar čovjek je kazao šta dobijam time, da cijeli svijet zadobijem ako sebe izgubim. I to zaista jeste tako. Za kraj, Leila, koliko je važno, spomenuli ste razgovor. Ja bih rekao da mi danas smo izgubili ono umijeće da slušamo jedni druge. Ja evo cijenim u radu s ljudima da mi, današnji ljudi, ne umijemo zaista kvalitetno razgovarati, u tom smislu da ne umijemo saslušati svoga sagovornika. Evo, banalne stvari. Izađete s prijateljem, razgovarate, potrebno vam je taj razgovor, odnosno više vam je potrebno da vas neko sasluša. I taj drugi vrlo često jedva čeka da vi izgubite dah, da kaže, ma znaš, nije to ništa što se meni dešava. U stvari, koliko nam je važno da znamo istinski ljude slušati? Jako je bitno, ali isto tako i to je nešto na čemu se radi. Aktivno slušanje mogućnost da percipirate kako se neko osjeća u datom momentu, da vidite kakvo je njegovo i emotivno stanje, je nešto na čemu se radi. Što zahtjeva je opet čitanje, učenje, rad na sebi, suočavanje sa samim sobom i jedno napuštanje ega egocentrizma, samoorijentacije, mišljenja toga da jedino ste vi bitni, da jedino ste vi oni koji imaju problem, da se sve nedače svijeta, dešavaju samo vama, da je sve vas poklopilo, ma nije to tako. Svi mi reagujemo različito i svi mi doživljavamo male, odnosno velike situacije na različit način. Nekome će vrlo malo trebati da se on izdeprimira, da se osjeća loše, dok će drugi ljudi stajati uspravno, a toliko će im se veliki tektonski poremećaj dešavati u životu, gubit će, nažalost, one najbliže, a, a stajat će uspravno. I to je okej. Okay. Ima u dobro i u jednom i u drugom. Samo treba biti svjestan toga gdje su vaše ograničenja. I ono što je jako bitno je, što izaziva veliki dio naših problema je poređenje. Ali poređenje sa svima okolo, sa svakim, sa onim koji ima, koji nema, a u stvari jedina osoba s kojom trebate da se poredite ste vi u prošlosti i vi u budućnosti. Kakav sam bio i kakav ću da budem ako Bog da, čemu ja to težim i šta ću od sebe da izgradim? I nije to sad moja mudrost, to je Sigmund Freud rekao, nisam ja, aman, toliko pametna nego eto, iskoristim znanje onih koji su bili pametniji i učevniji od mene. I mislim da u tome u stvari leži mudrost. Ja bi sad zaista imao još raznih pitanja, mnogo i pitanja o očekivanja i očekivanja su vrlo značajna tema i zna biti nekad i bolna tema, ali evo, raduje me da ćemo, siguran sam nekim novim putem, jeli, skorašnjim imati priliku da i o tome porazgovaramo. Lela, hvala na izdvojenom vremenu i zaista želim da ramazanski dani budu oni dani koji će u svima nama buditi nadu. Amin i Arabi. Hvala tebi, Kenane. Hvala što ste me ugostili. Hvala što ste mi dopustili da kažem svoje misli. Evo, nadam se da će uzvišeni prepoznati da ima hajra u tome, da će se neko okoristiti time, a da ćemo im imati u tome trajno dobro. Pa, amin i Arabi na to i hvala lijepa. Amin. Hvala još jednom. Poštovani gledalci, naš svijet nije dobar. Nemojmo usuditi, pokušajmo ga spasiti. Budite i dalje uz program Radio Televizije Zenica.